Svečanost je počela defileom jedinice Centra za obuku kopnene vojske uz reprezentativni orkestar garde, a prisutnima se obratio komandant pukovnik Duško Šljivančanin. Pripadnici Centra za obuku kopnene vojske i braničarske brigade, pripala nam je vojnička čast da svoj dan, dan jedinice, proslavljamo u znak sećanja na slavomovenčanu Kolubarsku bitku. Bitku u kojoj su srpske vojvode, oficiri i podoficiri, narednici, kaplari, redovi iskazali i pokazali sve vojničke vrline i veštine ratovanja, humanog postupanja sa ranjenim i zarobljenim neprijateljskim vojnicima na svim nivoima komandovanja protiv tada moćne, bahate i mržnjom protiv srpskog naroda i Srbije zadene Austro-Ugarske carevine. Pripala nam je čast da naša kasana ponese ime generala Pavla Jurišća Šturma, komandanta 3. armije srpske vojske iz Prvog svjetskog rata. Obeležavanju svečanosti centra prisustvovali su uvaženi gosti. Dan Centra za obuku kopnene vojske pripadnicima čestitao je i načelnik Generalštaba vojske Srbije, general Ljubiša Diković. Zahvalnice i nagrade za doprinos i unapređenje vojne obuke uručene su vojnim licima i civilima. Zahvalnice za izuzetnu saradnju uručene su i direktorima javnih preduzeća Požarevac. U okviru obeležavanja Dana Centra za obuku kopnene vojske postavljena je i izložba slika iz fonda Galerije Milene Pavlović-Barili u Svetlost Mileni, dok je Narodnoj biblioteci Ilija Petrović uručen određen broj knjiga. Na poligonu kasarne održan je i taktičko-tehnički zbor naoružanja i opreme.